Nakon ubedljive pobede protiv Spartaka i Subotice u okviru utakmice osmine finala 59. Kupa Srbije, Upske odbojkašice očekuje premijerno kolo u okviru najelitnijeg takmičenja u našoj zemlji, Superligi Srbije za odbojkašice. Protivnik će biti ekipa odbojkaškog kluba Radnički iz Beograda, a naše odbojkašice prvi susret odigraće na gostujućem terenu. Svoja očekivanja pred premijernu utakmicu u Superligi iznala je odbojkašica koja je zabeležila najveći broj poena u kup utakmici protiv Spartaka, Tanja Stanojević. Tako je, prvo gostovanje u Beogradu protiv ekipe Radničkog. Pa očekivanja su da uđemo u utakmicu maksimalno skoncentrisano, na nivou zadatka i da probamo da pobedimo to, naravno, jer nijedna ekipa nije lagana da se dobije, tako ni ekipa Radničkog, svako ima svoje kvalitete, ali ja se nadam da će moja ekipa da pokaže svoj maksimum u tom trenutku i da ćemo doći do maksimalne pobede. I da li će možda biti lakše na svom terenu kada Ubljani daju podršku u drugom kolu? Pa sigurno da hoće, uvek je lakše kad ti domaća publika podrži i kad imaš tu dodatnu energiju, ali ovo je, opet kažem, sve zavisi opet od nas na terenu, moramo mi maksimalno da uđemo u svaku utakmicu i da ne podcenjujemo ni jednog protivnika, nego da mi gradimo našu igru samo na našoj strani i da nas ne interesuje ko je preko puta. Evo, ja bih iskoristila onda priliku da pozovem sve Ubljane da dođu i da nas podrže. Početak nove sezone, očekivanja su naravno velika kao i uvek u skladu sa ciljevima ovog kluba. Tako da nadam se da će doći u što većem broju da nam pomognu da započnemo ovu sezonu što je bolje moguće. Iako se premijerna utakmica ove sezone ne igra u našoj sportskoj hali u Ubu, Beograd nije daleko. Zato vas naše odbojkašice pozivaju da dođete i da budete igrač više u utakmici protiv Radničkog iz Beograda, koja je na programu u subotu 5. oktobra sa početkom u 15 časova. Prvi put ženski odbojkaški klub biće domaćin u drugom kolu, kada će dočekati ekipu odbojkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca.